u organizaciji Tesline naučne fondacije iz Filadelfije. U hotelu New Yorka 13. januara 2024. godine na Manhattanu održana je tradicionalna 12. međunarodna konferencija u znak sećanja na jednog od najvećih umova čovečanstva, Nikolu Teslu, i to na mestu na kom je živeo do smrti, kada je umro na Božić 1943. godine, a u Srpskom klubu u Njujorku organizovan je umetnički performans sa stvaraocima srpskog porekla. Celodnevna konferencija o duhu Tesle 2024, održana pod pokroviteljstvom Ashley Redfern, izvršnom direktorkom American Pardium School i izvršnom direktorkom i direktorkom za edukaciju Tesline naučne fondacije i generalnog konzulata Republike Srbije u Njujorku. U slavu Nikole Tesle, njegovog života, govorio je generalni konzul Republike Srbije u Njujorku, Vladimir Božović, koji otvarajući skup poručio da Tesla zaslužuje mesto u istoriji kao prometej modernog doba. Nikola Lončar, osnivač i predsednik Tesline naučne fondacije iz Filadelfije, tokom konferencije pozvali su na saradnju škole širom planete da počnu da otvaraju svoje Tesla klubove, a nova web platforma posvećena Teslinim klubovima i Teslinom narodu taj posao će učiniti i lakšim i bržim. Učešće na Tesla konferencije su uzeli mnogi naučni radnici, stručnjaci, privrednici, novinari, umetnici, glumci i književnici iz celog sveta. Između ostalih, direktor Tesla naučnog centra Wardenclyffe Mark Alessi. Posebno važan projekat Tesline naučne fondacije je web platforma Tesla klubova i Teslinog naroda, koji je okupio stručnjake i promotere kulturne baštine u vezi sa Teslinim likom i delom iz celog sveta, a na koji će se naći i ogroman materijal sa temom Nikole Tesle i Teslinog naroda. Konferencija je organizovana kroz nekoliko vremensko-tematskih celina, a učešće su uzeli mnogi ugledni naučni radnici, stručnjaci, privrednici, novinari, umetnici, glumci i književnici iz celog sveta. Između ostalih, Mihajlo Pravica, kvantna mehanika, ljubav, Bog i Tesla, Vjera Mujović, kulturna diplomatija, Mark Alezi, izveštaj Teslinog naučnog centra, Srđan Sotirov i Predraka Rasović, aktivnosti i projekti Tesline naučne fondacije Srbija. Prikazana je video prezentacija obeležavanje 100 godina Radio Beograda, prvi program Radio Beograda, emisija Večera zajedno RTS. Marina Bolatović i Milica Savić prikazali su stil oblačenja Nikole Tesle. Prezentacija Aleksandar Ignjatović Pertini, deca kao ambasadori kulture. Ashley Redfern i saradnicima predstavljena je školska platforma u Sjedinjenim Američkim Državama, a Maja Cvetković-Sotirov govorila je o knjizi Noć u oči Božića sa Teslom. Tesla u dečijoj književnosti. Radmila Satarić, Nikola Tesla, inspiracija. Veroslav Vik Đurđević, aktuelni projekti u Kanadi. Nada Martinović, nova web platforma posvećena Teslinim klubovima i Teslinom narodu i mnogi drugi. Prezentovana je umetnička galerija Nikola Radošević iz Beograda u oblasti saradnje umetnika iz dijaspore Srbije, kao i predivna prezentacija Balkan GS Chance, vizije za budućnost Zlatibora Balkan Square. U toku konferencije dodeljene su zahvalnice, medalje i najprestižnija nagrada Tesline naučne fondacije iz Filadelfije, Tesla Spirit Award 2024, zaslužnim organizacijama i pojedincima koji su tokom prethodne godine promovisali ime i delo Nikole Tesle i ime Teslinog naroda na dostojanstven i originalan način. U holu hotela priličena je izložba slika naših poznatih umetnika Jelena Bibić, Gordana Nenadović, Jasmina Jovanović, Vasilena Radanović, Tijana Arsić, Ana Marija Gover, Milica Savić i Milunka Pejoska. A u umetničkom programu su nastupali folklorni ansambl Gračanica, Deči hor Sveti Sava, Dušanka Ivanova, Balet Tesla, Slađana Šarić, Arija Tesla i mnogi drugi. Teslina naučna fondacija iz Amerike i Teslina naučna fondacija Srbije okupljaju poštovaoce lika i dela velikog pronalazača Nikole Tesle širom sveta. Organizacijom konferencije u Njujorku, Filadelfiji i Beogradu, Teslina fondacija ujedinjuje ljude različitih kultura iz najrazličitijih sfera umetnosti i nauke, stručnjake iz različitih oblasti, promovišeći tako značaj Teslinog pronalazačkog i stvaralačkog genija. Osim konferencije promocije duhu Tesle,
odigravala se i kroz brojne radionice. Tokom konferencije pozvali su na saradnju škole širom planete da počnu da otvaraju svoje Tesla klubove, a nova web platforma posvećena Teslinim klubovima i Teslinom narodu taj posao će učiniti i lakšim i bržim. Celokupan program konferencije dostupan je na sajtu Tesline naučne fondacije.